الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo, braćo, zadnji puta stali, ako se ne varam, kad smo govorili o osobinama munafika, licemjera. Stali smo tamo da munafik ima koliko lica? Dvoličnost. Takozvana dvoličnost. Dva lica takozvana. I ako se ne varam, navali smo jedan ili dva hadisa, sad ćemo malo više navesti po tom pitanju. Ovaj rivajet bilježi ima Muslim sume sahih od Ebu Hureyre. Da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: Inna min šarri nasi zel vajhejni alladhi je'ti haulai bi vajhin wa haulai bi vajhin. Kaže, najgori ljudi, najloši ljudi jesu oni koji imaju, kaže, dva lica. Kada ode jednoj skupini ljudi, ide njima sa jednim licem. Kada ode do druge skupine ljudi, ide njima sa drugim licem. Ako je s pijanama, on je poput pijana. Ako je sa vjernicima, on je mašala vjernik. U tom kontekstu da bolje razumijete o čemu se radi. U rivajetu kod imama Buharije kaže: Teđidu min šerri nasi jevme l'qiyamata inda Allahi zel vajhejni alladina je'ti haulai bi vajhin wa haulai bi vajhin. Kaže, naći ćeš i vidjet ćeš na sudnjem danu da su najgori ljudi kod Allaha Đalešanuhu oni, kaže, kad, koji odu do jedne grupe ljudi sa jednim licem, a do druge grupe ljudi sa drugim licem. Bilježi Ibn Hibban, i ovaj rivajet je dobar zato što ima rivajet pojačanje i Šuajba Arnaut to cijenio se dobrim, da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: Men kane zul vajhejni fi dunja, ili men kane lehu ili men kane zel vajhejni fi dunja, kane lehu lisanan minan nari ili min nari jevme al qiyame. Ko bude, kaže, dvoličnjak na dunjaluku, čovjek sa dva lica, prevrtljiv. Sad ovako, sad nako. Kad treba biti lice bijelo, bit će bijelo. Kad treba crno, bit će crno. Kad treba plavo, bit će plavo. S kakvom grupom sa ljudi, tako se ponaša. Imate životinje koje mijenjaju boje na osnovu terena. Kako se zovu te životinje? Mijenjaju boje na osnovu terena. Da ga ne može plijen prepoznat, a niti grabljivac da ga može prepoznat. Kako ide, sad je crvena, boja mu kože postaje crvena. Dođe na bijelo, bijelo. Šareno, šareno. Tako isto rade munafici, dvoličnjaci. Koji imaju osobinu kod sebe. Zato kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Ko bude dvoličnjak na dunjaluku, na sudnjem danu će mu, kaže Allah dželešanu, dati da ima dva jezika. Zašto dva jezika, a ne dva lica? Zato što čovjek, kad se kaže zul vejhejn, čovjek sa dva lica, odnosno trebao bi da ima i dvoja usta i dva jezika, je li tako? Međutim, to je nemoguće da čovjek bude sa dva lica i sa dva jezika. Zato će mu Allah dželešan na jedno lice na sudnjem danu dati da ima dva jezika. Sad zamislite, Allah dželešanu kaže da je stvorio insana fi ahsani taqvim, u najljepšem obliku, sa jednim ustima i jednim jezikom. Kada bude Allah subhanahu wa ta'ala takome čovjek na sudnjem danu dao da ova usta koja mogu tek da prime jedan jezik, budu mu izrasla dva jezika, kako će taj insan da izgleda? Kakve će bolove da ima?
kako će užasne muke trpiti kad ima u ovakvom malom otvoru jedan jezik teško da stane. Dva jezika dođu. Kaže Allah, postavi minari, ali bit će dva jezika od čega? Od vatre. Jel od dunjalučke ili džehennemske vatre? Džehennemske vatre. Koja nije nalik na dunjalučku vatru. Ovo, braćo moja draga, Allah Đelešanu je također kroz svoju knjigu opisao. Ovo što smo dosta spomenuli, kroz ove hadife, također Allah Đelešanu u ovu skupinu ljudi kroz Kur'an opisao. Kaže, subhanahu wa ta'ala, inna Allahe jami'u al-munafiqine wal-kafirine fi jahenneme jami'a. Alladhine yatarabbasuna bikum. Kaže, Allah Đelešanu će sjediniti na sudnjem danu u džehennemu munafike i kafire zajedno. Koje vrste munafike sad su ovi? Jesu to munafici koji su prisutan kod njih nifak u djelu ili nifak u vjerenju ili srcu? Kaže Allah Đelešanu, alladine tarabbasune bikum. Fa in kana lakum min Allahi fethun, قالوا نحن معكم الم نكن معكم. Kaže, to su oni koji, kaže, se džekaju, ovako bi vam ja to rekao, koji isčekuju, džekaju se, vire, što kaže naš narod, šta će se dogoditi sa vama kao vjernicima. Fa in kana lakum min fathu min Allah, ako bude vama data pobjeda od Allaha dželešanu, قالوا الم نكن معكم, govorit će, pa mi smo bili vaši. Mi smo stalno bili s vama. Uz vas smo bili. Stalno smo radili smo s vama, bili smo iza vas. Čekaju šta će s vama da se dogodi. Jel ima tako danas ljudi koliko hoćeš? Mnogi neće da dođu ovde. Zašto? Čeka šta će se dogoditi. Hoće li ojačat ili će opast? Hoće li narast? Ako ne raste, mi ćemo biti sa njima, mi ćemo njima reći, pa mi smo stalno bili s vama. Štitili smo vas i čuvali smo vas, nikad nismo dali da vas neko protiv vas loše govori. Wa in kana lil kafirin nasib. A ako kaže, budu kafiri nešto dobili ili ojačali, a vjernici bili pobjeđeni. Qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum mina mu'minin. Govorit će njima, zar nismo, kaže, bili od onih koji su vas štitili i čuvali i nisu dozvoljavali da vas vjernici napadnu ili uzurpiraju. Sprečavali smo vjernike da vas pobjede. Bili smo s vama, mogli smo vas pobjediti, da smo se mi uključili s vjernicom bi vas pobjedili, a mi smo ostali. Peta kolona smo bili i mi smo bili ti koji su vjernicima sprečavali da vas nadjačaju. Ovo su ti koji imaju dva lica. Allah Đelešanu ih ovako opisuje. Yatarabbasun. Džekaju se i iščekuju šta će se dogoditi s vjernicima. A ako bude od Allah Đelešanu feth, pobjeda i data snaga vjernicima, govorit će elen nekum ma'akum. Zar nismo bili mi s vama? Da sutra čafiri dođu i zavladaju ovdje, oni bi bili sa njima. Govorili bi, eno, ovo je Mujo, ovo je Muhidin, ovo je njegova kuća, ovo je... Držite im. Mi smo s vama. Mi smo bili peta. Mi smo vam dojavljivali gdje su oni krivi, gdje se nalaze. I podatke vam stali o njihovom stanju. Ovo je njihovo stanje na dunjaluku. Također stanje na ahiretu je identično. Pogledajte kako Allah Đelešanu opisuje. يَوْمَ تَرَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ يَسَعَ نُورُهُمْ بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَبِأَيْمَانِهِمْ بُشْرَاكُمُ الْيَوْمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Kaže, toga dana na sudnjem danu ćeš vidjeti, kaže, kako ispred vjernika i sa njihove desne strane ide neko svjetlo. Na sudnjem danu. Sudnji dan će biti osvijetljen ili će biti tama.
Sumnji dan. Kad dođeš preko sirata da pređeš, hoće biti sve pod reflektorima ili svjetlo nekom, ili će biti totalni mrak? Totalni mrak! Prirodnost nekoga insana jeste kada je veliki mrak da se insan šta? Hrabar ili se plaši? Vlada neki strah u njemu. Na sudnjem danu će biti mrak kakav nećeš možda smisliš. Pa Allah Đelešanu opisuje, kaže, jevme teral mu'minine vel mu'minat, jesa nuruhum. Kaže, toga dana na sudnjem danu ćeš vidjeti vjernike i vjernice. Ne munafike, ne nevjernike, ne one koji su partijali sa nevjernicima, dodvoravali se njima. Mi ćemo navesti kasnije. Kaže, jesa nuruhum. Kako, kaže, svjetlo ide ispred njih i sa njihove desne strane. I to će da bude, šta? Kaže, buširakom u lijevom. Danas se raduj. Do danas si trpio, patio. Danas, radost. Džennetun teđri min tahtihe lenharu halidine fija. Danas tebi dolaze dženneti, više, ispod kojih teku u rijeke i u njima ćete vječno da ostanete. Radosna vijest tebi danas dolazi. Kad? Kad je došlo svjetlo. Zalike huva al-fawzul azim, kaže, to je ogromna pobjeda. Ogromna pobjeda. Kaže danas, kaže, uspio je, kaže, da pobjedi bolest, kaže, s kojim se hrvao, kaže, dugo godina. Jeste čuli za taj izraz? Za nekog tamo prijesednika, podprijesednik, nakon tri dana udarla ga automu. Nemaš. Doći mu ovdje, kaže, ovdje si pobjedio. I Allah ti daje, kaže, to je ogromna pobjeda. Nema poraza. Džennet te dobijaš. Da li znate, braćo, kakva je najmanja nagrada za onoga koji će posljednji da uđe u džennet? Ili kakva je nagrada najmanja u džennetu? Još toliko. Biljeti živajet imam Buhari, svojom sam imam muslim i ostali. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ja zaista u istinu poznajem ili znam čovjeka koji će zadnji da izađe iz džehennema pužući i ući će u džennet. Ovo ne znači sad da se ne do Allah da neko kaže da će džennem isprazniti. Ne, ovaj je bio od vjernika. Ali imao je grijeha koji su pretegli njegova dobra djela. Pa je bio u azabu džennemu. Pa kada je stanje bilo završeno, Allah Đelešanu mu je rekao, ulazi u džennet. Pa će doći, kaže, do vrata dženneta i učinit će mu se da je džennet pun, pa će se vratiti. Pa će mu gospodar ponovo reći, kaže, reće, gospodar, moj džennet je pun, pa reći, idi ulazi u džennet. Pa će ponovo doći, pa će mu se učiniti džennet da je pun, pa će ponovo se vratiti, gospodar, džennet je pun, pa će mu reći Allah Đelešanuhu, idi ulazi u džennet. I tebi pripada, kaže, koliko dunjaluk, još 10 puta. Tebi pripada nagrada koliko je na dunjalu, dunjalu čita da imaš u svojoj vlasti, još 10 puta toliko. Pa će reći čovjek, paste subhanallah ilavim, etesharu bi, u rivajetu etesharu minni, u rivajetu etedhaku bi, u rivajetu etedhaku minni, wa ente melik, wa ente el melik, kaže, zar se sa mnom ismijavaš, a ti si, kaže, vladar. Pa se, kaže, nasmio Allah, poslanik sallallahu alaihi wasallam, tako da su mi se, kaže, ukazali kutnjaci. I rekao, ovo je čovjek koji će imati najmanje u džennetu. Ili oko iznosi nagrada onoga koji će imati najmanje u džennetu. Ovdje dođe, kaže, pa se nasmio Allah, poslanik sallallahu alaihi wasallam, tako da su mi se vidili onaj kutnjaci. Zašto? Zašto ovako? Zašto nam to prenosi prenosilac? Mislite da se Allah, poslanik sallallahu alaihi wasallam, stalno smijao? Specifična stanja bi bila kad bi se nasmijao. Pa zato bi odmah ashabi kad bi navodili hadise, naveli kad bi se on nasmijao. Nije se Allah poslanik sa osam smijao. Zašto? Što da se smije kad su ga osjedile, kako kaže Hud i njegove sestre? Kur'an ga osjedio. Kako dolazi rivajetim. Dakle, najmanje što će stanovnik dženeta da ima posljednji koji će ući u dženet jeste 10 puta više nego što dunjalu vrijedi što je na njemu. وَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ
Pa nek zbog toga se trudi onaj koji hoće da se trudi, koji hoće da se takmiči. Najmanja nagrada. Danas ljudi vode ratove da ima, da bude vladar zemlje koja iznosi, primjera radi, 100 kvadratnih kilometara. Primjera radi, ili 1000. Ratove vode. I za nju pogine na 100.000 ljudi, recimo. A Allah Đelešanu obezbijedio najmanju nagradu stanovniku dženeta da bude 10 puta ko što je ovaj dunjaluk. Zato Allah Đelešanu kaže i ovo je zaista ogromna pobjeda. Zatim je dalje subhanahu wa ta'ala kaže يَوْمَ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالْمُنَافِقَاتُ لِلَّذِينَ آمَنُوا. Toga dana će reći, kaže, munafici, žene, muškarci i žene. Unzuruna, naqtabis min nurikum. Sačekajte nas malo da ukradnemo vašeg tog svjetla. Dajte nam vašeg tog svjetla. Ljudi s kojima si ti klanjao u džamiji, s kojima si bivao, na sudnjem danu, ako budeš uspio i budeš prelazio preko sirata, ispred tebe će biti svjetlo. Zato on će trčati oni koji su s tobom bili. Ako uspiješ. I govoriti, on zolona, na tebi smo mi rekom, sačekajte da se vašim svjetom i mi poslužimo, koristimo. Mogu si na dunjaluku. Ima dva lica. Hoćeš istad na ahiretu? Hoće istad na ahiretu. Qilerđiu! Vora'ekum. Fel tebi su nura, reći im se, idite natrag. I tamo tražite svjetlo koje vama pripada. A nema drugog osim šta? Mrak. Strašan prizor, znači. I ovo će se dogoditi. Svi ćemo ovo vidjeti. Svi ćemo ovo doživjeti i svi ćemo ovo vidjeti. Blago onom ko bude spašen i bude u onoj skupini ispred kojeg će svjetlo da ide. Teško onima koji budu trčali i dovikivali da se poslužimo tim svjetlom, jer možda smo mi otije. Braćo, svjetlo na sudnjem danu je potrebno, pa makar bilo u dlaci jednoj sjedoj. Kaže Allah poslanik sa svom hadisu koji bilježi imam Tirmizi, bilježi imam Ahmed ibn Hibban. Kaže, men šabe šejbeten fil islami kanet lehu nura jevme al qiyameti. Ko bude dače kao da ga u islamu jedna dlaka mu se nađe sjeda. Biće mu na sudnjemu danu šta? Svjetlo. Ovo svjetlo. Zato kažu islamski učenjaci ovo kad kaže jeoma telal mu'minine val mu'minat, kada budeš vidio na sudnjem danu vjernike i vjernice kako ispred njih ide svjetlo, kažu svjetlo ovo jeste šta? Djela. Djela. Mi se dobiješ svjetlo. Zašto se dobiješ svjetlo? Reku la ilaha ilaha, dobiješ svjetlo. Dokle god ne budeš potvrdio djelima nema ti svjetlo. Ovo ovdje, ovaj nur, jeste tvoja djela koja si postoji ispred sebe. Ne budeš imao djela, bit ćeš mraku. Ej, na. Na. Zato ovdje kaže se šta? Kog bude u islamu osjedio, pa makar sa jednom dlakom, što bi rekli, jel? Biće mu ta dlaka na sudnjem danu sjeda šta? Svjetlo. Sjećate se hadita kad smo govorili, bilježi imam Ahmed i bilježi imam Hibban u svome sahihu, sa dobrim lancem prenosila to najmanju ruku, odnosno hadis je dobar, najmanja ruka, Hasan. Iako Šuajb Arnaut kaže da je sahih. Kaže Allahu poslanik sa sagazim između ostaloga, kaže govorio jednog dana Allahu poslanik sa sagazim govorio o namazu. Pa kaže men afez alejna. Ko bude čuvao namaz kanet lehu nuren wa burhana wa najate kanet nura wa burhana wa najate yom al qiyame. Ko bude vodio brige o namazu, ko bude čuvao namaz, koga bude obavljao, ko bude ga klanio njegovom vaktu, koga ne bude ispuštao, biće, kaže njemu, šta? Svjetlo, dokaz i spas na sudnjem danu. Dakle, djela ti dolaze da budu spas tebi na sudnjem, odnosno ti bude svjetlo, kad ti bude svjetlo najpotrebnije. Zatim šta? Šta se dogoditi između munafika i vjernika, udarit će se zid. I vamo će biti vjernici u blagodatima i uživanjima, a vamo će biti munafici u azabu. Yunadunahum, pa će ih munafici dozivati elem nekum makum. Zar kaže, nismo bili sa vama? Isto. Kao što došlo hadi u gore u nama. Dugo majete. Ono važi za dunjaluk, a ovo važi šta? Za ahiret.
قالوا بلى ولكنكم فتنتم انفسكم وتربصتم وترب كاجي jeste bili ste sanovi, ali vi ste, kaže, sami sebi bili smutni i iskušenje, bacili ste sebe u belaj. I bili ste od onih koji su stalo iščekivali šta će sanovi biti. I bili ste u sumnji, jesmo na ispravnom putu, nismo na ispravnom putu. Ima lala ili nema. Jel poslanik postati ili nije? Jel Kur'an ova ispravna ili nije? I kaže vas su obhvale šta? El emaniju. El emanij. Nada. Hajde klanja sutra ću. Kad ostavim. Obhvala. Savladalo. Želje i nade. Između ostaloga, braćo, Allah Đelešanu kada govori o munaficima, govori da će biti dva puta kažnjavani prije nego što budu bačeni u džehennem. O munaficima. Senu'adzibuhum marratayni. ثم يردون الى عذاب عظيم. Kaže kaznit ćemo ih dva puta, a zatim će biti vraćeni, kaže, u ogromnu tešku kaznu, treća kazna. Munafik kažnjava bude dva puta prije džehenemske kazne. Pa kažu islamski učenjaci bit će kažnjen još na dunjaluku, bit će ponižen. Kata. Prije smrti. I druga kazna jeste, kaže, azabul kabr. Kabrski azab ili kabrska kazna. A ovo treća kazna jeste šta? Kazna na ahiretu. Vi ćete naći, Allah Đelešanu, kao što smo govorili prije, kad ih opisuje, kad ih vidiš, onaj, uzhitite njihov izgled, kad govori lijepo pričaju, dunjaluk im otvoren. Ali doće katad hizije. Poniženje od Allaha Đelešanu za njiha. Kad tad, makar kad bude umirao. Makar kad bude umirao. Braćo, islamski učenjaci su pisali posebne knjige o zadnjim trenucima života ljudi. Posebne knjige, zadnji trenuci kada se duša rastavlja od tijela, kako bi umiruo trgovac, kako bi umiruo mesar, kako bi umiruo kralj, kako bi umiruo siroma, kako bi umiruo vjernik, kako bi umiruo zinaličar, kako bi umiruo pijanica. Napisani, ljudi su sastavili, istraživali. Kad ih čitaš, poželiš da nisi došao na ovaj dunjaluk. Makar imao dunjaluk čitav, otvoren tebi bio. I u tvojoj vlasti nećeš pobjeći od smrti. Nećeš. Ljudi kažu, a, htio je, kaže, to i to, donar kaže, ovaj, pretekla ga, kaže, šta? Smrt. Pretekla ga smrt. Ili kažu, drugi, još gori izraz, kaže, prevarila ga smrt, jel tako? Prevarila ga smrt. Allah Đelešanu kada govori o prevari, šta prevari insana, kaže, garatkum ili garathum. Al-hayatu dunja. Na oba da ima. Garatkum al-hayatu dunja. Ima garatkum al-hayatu dunja. Kaže, prevario ih je, kaže, život na dunjaluku. Prevario ih je život na dunjaluku. Ili, prevario li je, kaže, billahi al-gharur. Prevario li je, kaže, i šeitan je po pitanju Allaha prevario. Šetan ih je prevario. Znači, insana prevari šta? Dunjalučka strast i užici. I prevari ga šta? Šetan, la'anetullahi alih. Šetan te prevari pa te odvede od Allahova Đelešanu puta, pa lutaš ko što narod luta ovdje oko nas. Neće da dođe ovdje. Lutaju, braće. Ili te prevari šta?
žudnja i slast za životom i uživanjem na dunjalu. Ove dvije stvari varaju. Smrt ne vara. Smrt je poslata tebi još pre nego što si stvoren određen kad ćeš umrijeti. Braćo, imamo jedan hadith. Bilježi ga između ostaloga At-Tabarani u Al-Awsatu i bilježi ga između ostaloga imamo Tirmizi. Kod imama Tirmizi je poduži. Kod imama Tabarani jeste kratak. Ovaj hadis je slab. Dolazi nam sa dva lanca, kod Tabarani i kod Tirmizi, ali oba dva lanca su slaba. Kod imama Tirmizi dva slaba prenosilaca i prekinut, doći kod imama Tabarani ima jedan koji je prilježen za čak podmetanje hadisa. Međutim, njegov osnov i sadržaj su uzeli islamski učenjaci u svoje akideska djela, kao što mi kasnije da navedemo. U ovom hadisu kaže, pripisuje se da je Allah poslanik sam rekao, El qabru raudatu min rijad il dženne. Ili emmal raudatu min rijad il dženne. Wa emmal hufru min hufari en nirani. Kaže, kabur je, kaže, bašća od dženeckih bašća. Ili će biti bašća od dženeckih bašća. Ili će, kaže, biti rupa koja će biti napunjena džehenemskom vatru. Ovaj hadis je slab, ovo zapamte dobro. Međutim, čuli se za tahavijsku akidu, poslanica i tako dalje. On je uzeo ovaj hadis i stavio ga u taj metan, između ostalo kada govori o kaburskim patnjama, i uzeo ga i stavio unutra. I rekao između ostalo el kabru, raudatu min rijadil dženne, kabur je zaista ili bašća od dženeckih bašća, ili el hufr, ili će biti, kaže, rupa, min hufari en nirari, od džehenem, rupa od džehenemskih rupa koja je napunjena vatrom. I ovo je zaista ovako. Ovo je zaista ovako. I ovo je u akidi kod nas ehli sunnet vel džemaat. Da kabur insanu može da bude bašća od dženeckih bašća, a može da bude šta? Rupa napunjena džehenemskom vatrom i azabom. Prva stvar s kojom se susreće nakon iskušenja smrti i smrti muka jeste šta? Kaburski azab. Prva stvar. Zato će biti munafici kažnjavani na dunjalu koji biće poniženi kad tad i biće kažnjani u kaburu, a zatim dolazi šta? Konačni obračun na danu sudnje. Navešćemo, braćo, ima još toga, navešćemo još jedan rivajet ili dva, ili još nekoliko vidjet ćemo. Bilježi Ibn Abi Šejbe u svom Musannefu od osobina munafika. Jeste, braćo, da srce munafičko jeste bijelo ili crno? Crno. Crno. Šta nam je dokaz da je crno? Bilježi Ibn Abi Šejbe sa dobrim lancem prenosinaca govor Ali radijallahu anhu. Govor Ali, Ali ashab. Zet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kaže Ali radijallahu anhu, kad insan povjeri u njegovom srcu se pojavi tačkica i što bijela. I što god insan više vjeruje, poveća mu se iman, kaže, tako uđe se povećavaju bijele tačkice, dok god srce ne postane bijelo. Kaže, a ako se nađe kod čovjeka munafikluka osobina licemjerstva, u njegovom srcu se pojavi crna tačkica ili tačka. I što god više se, kaže, kod njega pojavljuje nifaka ili ima osobina, srce biva sve crnije i crnije. Dok god ne procrni. Zatim kaže, والذي نفسي بيده, i tako mi kaže onoga u čijoj ruci moja duša. ولو ili لو شققتم قلب ولو شققتم قلب من منافق لوجدتموه واكو برو دلازي لو شققتم قلب مؤمن لوجدتموه أبيض. Kaže, kada bi mogli da rasijepite i razrežete srce vjernika, našli bi ga da je, kaže, ono bijelo. وَلَوْ شَقَقْتُمْ قَلْبَ مُنَافِقٍ لَوَجَدْتُمُوهُ قَلْبَ الْأَسْفَدِ. Kaže, ako bi mogli da, kaže, srce munafika razrežete i rasijepite ga, našli bi da je ono šta? Crno. Danas ćete vidjeti da ljudi umru nevjernici, ali srce njegove je ko srce isto vjernika, je li tako?
Ne možeš ti to vidjeti svojim očima. Ali će možda doći vrijeme kad će moći se ustanoviti određene pojave koje ne mogu da razumiju u medicini. Doće možda i to vrijeme. Dan danas nema se odgovora na ovo. Kao što kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada god čovjek učini grije, na njegovom srcu se pojavi šta? Crna tačka. Kad se razrije to srce, nema crne tačke. Ili nema tih crnila. Ali u osnovi, osjećajna crnila postoji, postoji samo još ne može čovječi razum da dokuči to. Što nije moguće da neće biti nekad dokučivo. Bolesno srce. Također, braćo, bilježi Ebi Šejbu u svojom Sanefu od Hasan al-Basri, gdje sa vjedostim lancem prenosilaca. Kaže Hasan al-Basri, subhanallah il-azim, kaže lisanu qalbul mu'mini vara'a lisanihi. Srce, kaže, vjernika je ispod njegovog jezika. Srce vjernika je ispod njegovog jezika. Jezik je ovdje, evo, da li ide gore. Srce vjerničko je ispod njega. Kaže, pa ako čovjek hoće da kaže i kad bude htio da kaže, ako vidi da ima u tome hajra, reći će, a ako vidi da u tome ima nema koristi, znači šta ću raditi? Šutjet. A zatim kaže, va kalbu el munafiqi ala tarfi lisanihi. A kaže, srce munafika jeste na vrhu njegovog jezika. Sve što mu padne na pamet rekne. Niti mari za posljedice, niti se na obaziri, ne mari i ne bira riječi kada priča. Vrijeđa, raspravlja, svađa se i tako dalje. I završit ćemo još sa ovom osobinom, pa ćemo nastaviti inšala u našem drugom druženju i staćemo na ovome hadithu. Ovaj rivajet bih imamo Tirmidhi u svome sunenu. Munafik neće ostaviti vjernika nikad na miru. Rekli smo da nikad ga ne voli, da ga mrzi, jel tako kad sjećate, da ga ne voli. Ali neće ga ostaviti nikada na miru po pitanju istraživanja njegovih mahana i gibećenja istog, nikad. 24 sahata njegov jezik melje o tebi o meni. Spreman je da to govori. 24 sahata. Čak neće ni mrtvoga vjernika ostaviti na miru. Mrtvo njegovo tijelo. I mrtvome tijelu će tražiti mahan, kad ga budu vidjeti. Rivajet bi imamo Tirmidhi. I osnova njegova također je kod imama Muslima. Ali ovaj izraz je kod imama Tirmidhi. Jeste čuli za ashaba Sa'd bin Mu'ad? To da neće biti poštiti. Šuli za njega? Šta je značajno za njega? Barak Allah. Kaže Allah posle, ihtezzele Aršu Rahmani. Ihtezze Aršu Rahmani. Jest, kaže, zatresao se je Arš zbog smrti Sa'd ibn Mu'ad. Ovo je rivajet kod Buhari i kod muslima. Kod ostarije. Kaže, između ostalova, u rivajetu kod imama Tirmidhije, kad su ponijeli tijelo Sa'd ibn Mu'ad prema kaboru, dženaza, rekli su, kaže, munafici, ma ehaffe dženazetehu. Kaže, nismo lakše dženaze nosili. Nismo lakše tijela nosili. Nema ništa, kaže. Ismijavali se, podrugivali se. Pa kaže, i to su govorili zbog propisa kojeg je on dao Benu Kurejva. Koji je ovaj propis, ko zna? Da se pobiju. Ajva. Benu Kurejva, koje je bilo pleme? Židovsko pleme. Otkuda se pobiju? Jer su iznevjerili ugovor sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme. I on je propisao da se svi smaknu. Osim žena i djece i staraca da se u roblje stavi. Pa zato su munafici, jer su uvijek imali veze sa židovima. Uvijek munafici imaju dobre veze sa židovima i kršćanima. Protiv koga? Protiv vjernika. Sa vjernicima ismijavaju se čak sa mrtvim tijelima, a sa njima dobre veze. Pa zato što je on dao presudu tu koju je dao, jer su oni tražili da im presudi on, oni su rekli šta? Ma ehafe dženazetehu. Pa
فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فأبويشن أتم الله وصانيك صلى الله عليه وسلم فأركو إن الملائكة زايستا سوغا كاجة ملتي شتا نصيلي زايستا سوغا كاجة ملتي نصيلي ليسكو نصيلي لودي زاتو بي كاسو بديو ونما نشتا نزيتي نصيلي نصيلي ملتي vjernici to nisu govorili. Jer vjernik zna. To nenormalno. Ne, nije to prirodno. Jer ti znaš kada dođe čovjek, predstavi 70-80 kila, kad podigneš, osjeti se teret. Nešto lako. Ovo je stvar koja nemam ja u tome uplitanje. Doći mu nafičko srce i jezik, odmah su počeli da istražuju i obznanju ljudima određene mahane, kobiva i tako dalje. Pa i Allah poslanik sa osvrme od odmah osramotio. Na kulu hamdi, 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 ham